Da nema podrške grada i vlade Srpske, Banja Luka bi u sred zime ostala bez gradskog grijanja, ističe ovo gradonačelnik Banja Luke Igor Adojičić. Dugovanja toplane su, ističe, velika, gubici također, a trenutno grijanje grada predstavlja, kaže, crnu magiju ili čaroliju. Razgovori s EBRD-om i ne samo s EBRD-om se tiču narednih grejnih sezona. I mi razgovaramo o tehničkom i finansijskom restrukturisanju. Dakle, sad je manje biše jasno da se mora praviti novi objekat koji će biti na novi energent, na drvo. Ako budemo mogli financijski zatvoriti konstrukciju, optimalno je da koristimo narednu građevinsku sezonu i da narednu grejnu sezonu dočekamo sa novom toplanom. Svaka druga varijanta je katastrofalna. Jer ovakav sistem koji proizvodi godišnje 15 miliona maraka gubitka je neizdrživ. Toplana trenutno ima 85 miliona maraka duga i nema ni jedne marke za nabavku mazuta. Predstavlja crnu magiju ili čaroliju kako mi sad rješavamo uopšte da se grad grije. Gradonačelnik Banja Luke kaže i da će od naredne godine uslijediti niz izmjena u gradskoj administraciji u smislu pojednostavljenja procedura ušteda i reorganizacije te smanjenja broja članova upravnih i nadzornih odbora po javnim ustanovama. Cilj im je povećanje efikasnosti rada gradskih službi i gradske administracije, a razmatraće ih Skupština grada na sjednici 26. decembra. Cijeli set prijedloga odluka odnosi se iduće sedmice recimo na smanjeni broj članova upravnih i nadzornih odbora po javnim ustanovama i preduzećima, gdje se dobija za svaku od tih pojedinačnih ustanova do 40% uštede u odnosu na dosadašnje troškove upravnih i nadzornih odbora. Samo jedan element toga odnosio se na pitanje naknada za odbornike. Dodatno razmatramo, a možda već iduće sedmice bude odluka za dvije javne ustanove, odnosno dva javna preduzeća, jedna ukidanje, Radnički univerzitet, a druga transformacija Centar za razvoj sela. Radojičić je rekao da je gradskoj administraciji stigao zahtjevi za povećanje cijena karata u javnom gradskom prevozu u Banja Luci, te da će sa prevoznicima razgovarati na tu temu. Pojasnio je i da zbog prelaznog perioda i usaglašavanja određenih akata, grad Banja Luka još od pravobranilaštva Srpske nije preuzeo nadležnost zastupanja pred sudovima u predmetima koje se odnose na grad.